ubacuje Exum. Andžišić. Bez pojena Andžišić, vidjet ćemo da li će Partizan uspjeti da iskreira neki šut za Danila Andžišića. Exum. Sada ga Dobrić čuva. Dobrić može Exumu da isparira fizički u ovakvim situacijama i uspe da ga zaustavi. Onda i četvrti faul Zeka Ledeja, što je četvrta lična. Četvrti faul i taj produženi kontakt tamo sa Petruševim. Biće se kod Petruševa. Definitivno je Dante Exum ispao iz ritma u kom je bio. Pa iskusan počeva. U smislu da